U nastavku jutarnjeg programa ponovo govorimo o informacijama o vremenu. Igor Tadić ovaj put nije u studiju, on je negdje vani i ima gosta, predstavnika Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Igore, prvo ću da te pitam kako je vani, ima li poledice, jesu li putevi čisti s obzirom da nisi blizu RTV doma? Pa evo, poprilično je, hajde kažem, hladno, ali ne tako mnogo. U Banja Luci minus 2 stepena, ali evo, u nastavku jutra možemo očekivati još manji pad temperature, tako da će biti hladnije. Putevi su, mogu reći, slobodno u odličnom stanju, očišćeni, tako da nema nekih problema u saobraćaju. U Banja Luci ima tu negdje do 3 cm snijega, zavisno od dijelova grada. Kao što si rekla, razgovarat ćemo sa našim gostom, a to je Igor Kovačić, meteorolog Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Gospodine Kovačiću, dobro jutro. Dobro jutro. Je li hladno? Pa nije ovdje toliko, je li tako? U odnosu na druge krajeve. Da. Ali ono tek što slijedi, bit će hladno, zaista. Evo, hladni talas je zahvatio istočne, uglavnom najviše dijelove, jugoistočne dijelove Evrope. Čak snijega ima i u Grčkoj, na Santoriniju, Mikonosu i Kritu. A evo i kod nas malo snijega, ne baš tako mnogo. Pa da, znači ta hladna kaplja arktičkog vazduha sa sjevera Rusije, pratimo ovih 2-3 dana, se spustila danas do Egejskog mora. Juče je već na prednjoj strani toga sistema bilo sa padavinama i to snijega, kao što ste rekli, i južnije od same Atine na ostrvima, tako da uglavnom veoma hladno i zadržat će se takvo vrijeme u tom dijelu, a mi smo na granici tog sistema uz jako gradijentno strujanje po visini koje donosi veliku hladnoću, tako da što se tiče snijega, uglavnom su to samo slabe padavine. Jučerašnji dan je donio dosta padavina krajini, tako da je tamo došlo povećanje snježnog pokrivača od 4 cm u Prijedoru do povećanja snježnog pokrivača u regionu od Ribnika do Šipova, negde oko 10 cm. U drugim krajevima, planinama na istoku, to je samo 1-2 cm, dakle beznačajno i to. Da, u Semberiji i nema snijega i naravno na jugu, ali zato temperature su se već jutro spustile, tako da je hladnije na jugu Hercegovine, -3, a najviša temperatura jutros bila u Novom Gradu, slab snijeg, 0 stepeni. Da, ovaj snijeg što je pao, dobro će doći za poljoprivredne usjeve, jer on, eto, na neki način je i zaštita od te hladnoće koja se očekuje sutra u jutarnjim časovima. Pa upravo tako, dakle nema bojazni za zasijane kulture. Jedino malo u Semberi. Ne, ali ovo vrijeme pogoduje mirovanju kultura, tako da to nije ništa značajno. Zima još traje i bit će još snijega i svega. A ovo što ste napomenuli, znači trebamo obratiti pažnju na sutrašnje jutro koje nosi, nosi sa sobom upozorenje. Mi smo izdali narandžasti meteo alarm, što znači temperature u mnogim krajevima, odnosno u većini ispod -10, a na planinama, visoravnima, mrazištima moguće da dostigne vrijednosti do -20 i to izraženije na istoku, naravno što je taj dio zemlje bliže ovoj hladnoj kaplji, a te nešto malo više temperature, odnosno slabiji minusi će biti na sjeveru i na krajnjem sjeverozapadu. Za ovaj naš region očekujemo temperaturu oko -10 stepeni. Da, sutra je taj vrhunac, da kažemo, te hladnoće. Već od srijede ona dnevna barem temperatura u blagom porastu. Pa jeste, znači nastavlja se sjeverozapadno visinsko strujanje, međutim porast geopotencijala, što znači bit ćemo u polju visokog pritiska i priticanja nešto manje hladnije vazdušne mase, tako da jutarnji mrazevi će biti slabiji i ostaju, znači umjereni u planinama, slabi u nižim krajevima, ali dnevne temperature će biti pozitivne, uglavnom između 1 i 6 stepeni na jugu do 8, pa kažem već četvrtak i petak i u ovim našim krajevima moguće ponegdje da temperatura nakratko poraste i do 10-12 stepeni, ali opet već za kraj mjeseca nas očekuje ponovo pad temperature. Dakle, i dalje ćemo biti u stalnom talasanju, odnosno premještanju tih vazdušnih masa koje će mijenjati tu temperaturu. Da. Malo čas ste mi rekli da negdje oko 5. februara možemo očekivati nešto više snijega. Za sada barem tako pokazuju prognostički modeli.
Pa prognostički modeli kao prvo pokazuju da će pred kraj mjeseca doći do promjene strujanja. Znači, do tada ćemo znači, stalno biti u sjeverozapadnom strujanju, a od tada nakratko će se promijeniti na jugozapadno i ponovo spuštanje hladnog vazduha, ali sad ne sa sjevera Europe, nego sa sjevera europskog kontinenta i od Skandinavije i Arktika, budući da će se jedan veliki, jaki greben toplog vazduha protezati skroz do sjevera Atlantskog okeana, tako da će ta hladna vazdušna masa zahvatiti ponovo središnju, istočnu Europu i naravno Balkan, ali budući da se očekuje formiranje ciklona u Mediteranu, našim krajevima to može doneti obilnije padavine snijega početkom februara. Da li, o tom potom ima još do tada, vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom, evo, rekli smo, sutra je vrhunac hladnoće u planinskim područjima i do minus 20, onda nešto toplije. Što se tiče ovog mjeseca, do kraja neke obilnije padavine za sada nisu na vidiku. Rekli ste, dakle, tek oko 5. februara moglo bi biti nešto više. Pa upravo tako. Dakle, sutrašnje jutro je vrlo bitno da se sačuvamo, pogotovo stariji djeca, jer će biti veoma hladno, a do kraja mjeseca neće biti puno padavina, međutim ovaj snijeg koji je u planinama formiran, on će i dalje ostati tako da zimski sportovi dalje će se moći održavati i trajati ovo vrijeme. Hvala vam gospodine Kovačiću za ove informacije, a sada ćemo ići malo negdje gdje toplije. Hvala. Čuli ste poštovani gledalci, sutra je vrhunac hladnoće, ponegdje u planinskim područjima i do minus 20 stepeni, a onda od srijede temperatura u blagom povećanju, s tim što ostaju hladnija jutra sa mrazem. Toliko za ovaj put.